Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo geometriju. Predstavi duž AB poluprovu sa početkom u tački C koja sadrži tačku D i pravu određenu tačkama E i F. Duž AB, dakle samo spojimo ove tačke A i B. Kod duži, dakle znamo da je duž ograničena sa dve tačke. Zatim imamo polupravu sa početkom u tački C koja sadrži tačku D. Dakle, s obzirom da je polupravo u pitanju, dakle, krećemo iz tačke C i prolazimo kroz tačku D. Dakle, ograničena je samo sa jedne strane. I na kraju, pravu koja je određena tačkama E i F, dakle, to je prava koja prolazi kroz E i F. Dakle, ona nije ograničena ni sa jednom tačkom. Idemo sad na 82. zadatak. Na slici je prikazan pravougaonik ABCD. Oboj kružić ispod odgovarajućeg pojma tako da tvrđenje bude tačno. Duži AB i CD su normalne ili su paralelne? Dakle, duža AB odavde do ovde. I duž CD odavde do ovde. Dakle, one nisu normalne, ali su paralelne. Duž AB i AD. Dakle, AB je ovo dole, AD je ova duž ovde. Vidimo da zajedno grade ugao 90 stepeni, što znači da su normalne. Dakle, normalne su kada zajedno prave ugao 90 stepeni. Ugao BAD, to je BAD. AD, to je ovaj ugao koji sam upravo ovdje obeležila. Dakle, ova srednja temelj je u stvari, dakle, teme tog ugla, tako da imamo pravi ugao. A ugao ABD, dakle ABD, to je ovaj ugao ovako, ABD, dakle on je oštar, zato što je manji od 90 stepeni. Da je bio veći od 90 stepeni, onda bi bio dup. Idemo na 83. zadatak. Na slici su predstavljene prave A, B, C, D i E. Odredi paralelne i normalne prave. Ajmo da vidimo koje su paralelne. Koliko vidim, to je prava A i prava D. Dakle, te dve prave su paralelne. Dakle, kad kažemo paralelne, mislimo da su dakle svuda podjednako udaljene. Normalne su prave, dakle, grade ugao 90 stepeni, pa tamo gdje je obeleženo. Evo ovdje prava C i prava B. Zatim imamo E i A. I imamo E i D. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!